Amerika je ostavila na cedilu Evropu. Hvaljeno jedinstvo evropskih zemalja sa Zapadom ispostavilo se da je bila velika obmana od strane Vašingtona. Sergij Sapčuk, ruski novinar za RIA Novosti, piše da u strani štampi izlaze intervjuju sa američkim čelnicima naftnih kompanija u kojima kažu vrlo decidno da neće moći da spasu Evropu od nestašice energenata. Da bi ironija bila veća, upravo je Vašington zahtevao i gurao čelnike zemalja Evrope na samoubilački potez i insistirao od Brisela da uvede sve restriktivne mere ka Rusiji na isporuku uglja, nafte i gasa, obećavajući im siguran izvoz energenata. Sjedinjene Američke Države su im garantovale da će povećati transkontinentalne zalihe i da nemaju čega da se plaše. Međutim, nakon potpune zabrane na kupovinu energenata i određivanja gornje granice cene na kupovinu iz Rusije, ispostavilo se da u trenutku kada nestaju zalihe u Evropi, ostavljaju ih na cedilu. Energenti koji su dolazili iz drugih država koštali su dvostruko više od ruskih cena, a pomoć u kupovini energenata sa Zapada je naravno izostala. Evropske zemlje su obmanute jer su verovale lažnim obećanjima iz Vašingtona. Putin je objavio da neće isporučivati energente zemljama koje su im ograničile cenu. Doneli su vrlo nepromišljenu odluku, izjaviši to na ekonomskom forumu u Vladivostoku. Nećemo im isporučiti ništa.